Prema odluci načelnika opštine Zvornika Zorana Stevanovića iz opštinskog budžeta i u predstojećoj školskoj 2014. i 2015. godini biće subvencionisani troškovi prevoza učenika osnovnih i srednjih škola. Očekuje se da će ovo pravo iskoristiti od 650 do 700 učenika sa područja ove opštine. I ove godine opština Zvornik subvencionisaće đačke karte osnovcima i srednjoškolcima. Pravo ostvaruju po osnovu socijalnog statusa, dopunskih prava porodica, poginulih boraca i ratnih vojnih invalida, materijalnog stanja i broja djece u porodici na osnovu postignutog uspjeha učenika u prethodnom razredu. Nadležni ističu da je sve rađeno u skladu sa propisima i da očekuju da će svi oni koji ispunjavaju navedene uslove iskoristiti ovaj vid pomoći. Uglavnom su subvencije negdje u procentima od cijene karte prevoza od 20 do 80%, dok djeca bez oba roditelja ili djeca sa, da kažem, težim zdravstvenim stanjem imaju subvenciju karte u visini od 100%. Građani Zvornika podržavaju ovakav vid pomoći učenicima. Ovo je jedan dobar potez, realnost neka treba da postoji, pogotovo sad posle ovih katastrofalnih poplava, sve više i više je ugroženi, ali djeca su uvijek bila ugrožena i naravno da će uvijek to podržavati akcije. Normalno treba da obezbedi. Ako je u mogućnosti, ako nije u mogućnosti, šta će? Kriza, vidiš kriza. Treba da se to svakako pozitivno riješi i da bi se ta djeca na neki način omogućila i da im je bolji normalno za dalje nastavak života škole. Za prevoz učenika opštinskim budžetom planirano je oko 130.000 maraka, što je na istom nivou kao i prošle godine kada je ovo pravo ostvarilo oko 600 učenika.